U Srbiji oko 4000 ljudi dijalizom nadoknađuje bubrežnu funkciju, a polovina od njih čeka zdrav organ. U okviru redovne nedeljne rubrike o značaju zaveštanja organa večeras govorimo o tome koliko je kvalitet dijalize važan u periodu dok pacijent čeka na bubreg, ali i za ukupan kvalitet njegovog života. Iako bolesnici na dijalizi imaju najsavremenije lekove i aparate, što je rezultiralo smanjenjem smrtnosti, i to sa 20% na 12%, transplantacija je najvažniji način lečenja. Milunka Paunović iz okoline Čačka svojevremno je samo 2,5 godine nakon transplantacije bubrega rodila zdravu devojčicu. Ružica nosi ime svoje bake koja je poklonila bubreg ćerki i ima 17,5 godina. Majka moja srećna je pored nje kao da je eto, ponovo mene rodila. Tako da kažem da apelujem da što više u tome učine da bubrege zaveštaju i ostale organe. Zorka Milićević iz Beograda 21 godinu je na dijalizi. Imala je jednu neuspešnu transplantaciju bubrega i ne veruje da će dočekati drugo presađivanje. Borba nije laka i dugo traje, ali je način da se preživi. Sa kvalitetnom dijalizom koju mi danas imamo, takozvanom hemodijafiltracijom, što predstavlja tehnološki i medicinski vrh u lečenju hemodijalizom, nije retkost više decenijsko preživljavanje takvih bolesti. U Srbiji postoji 56 savremeno opremljenih centara za dijalizu, ali je to nedovoljno s obzirom na broj onih kojima je dijaliza neophodna i zato što se svake godine ta lista povećava za 500 novih slučajeva. Kvalitetna dijaliza obezbeđuje bolesniku tokom tog perioda lečenja dijalizom da se sačuvaju bitni organski sistemi, pre svega kardiovaskularni sistem, srce i krvni sudovi, što jako bitno utiče na ishod transplantacije. Naime, kliničke studije su pokazale što je kvalitet lečenja dijalizom bio veći i što je naravno to lečenje trajalo kraće, da su transplantacije kod takvih bolesnika mnogo uspešnije i da je preživljavanje bolesnika posle transplantacije duže, što je svakako naš veliki interes. Otvaranjem 3 najsavremenija centra za dijalizu, jednog u Novom Sadu i 2 u Beogradu, pacijenti koji su do sada putovali u okolne gradove, terapiju mogu da prime u mestu prebivališta. Zahvaljujući odluci Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje, pacijenti dolaze sa uputom, kao u svaku drugu bolnicu, i dobijaju odličan tretman i terapiju po najvišim standardima.